Poštovani gledatelji, dobar dan. Sigurno već znate da je danas Sveti Martin. Koliko se štuje taj svetac, koji je veoma popularan u sjevernim i južnim krajevima Hrvatske, pokazuje bogatstvo pučkih imena toga blagdana. Za blagdan Svetog Martina postoji prava raznolikost nazivlja. U Čakavaca je čak uobičajen i ženski rod tog blagdana. Stari je pridjev koji je poslije poimeničen glasio na ja. Znači ono što danas kažemo Martinova, bilo je Martinja. Zbog toga je na jugu Martinja najčešće, a kod Kajkavaca i dijela Štokavaca je to Martinje, odnosno Martinje kod Štokavaca negdje, ili negdje s obrnutim glasovima kod Kajkavaca pa je Martine ili nešto tome slično. Zanimljivo je da kod Ozlja Hrvati u Ozaljskom kraju imaju i u muškom rodu ime Martinj, zbog toga što je to nekad bio ili Martinj god ili Martinj dan. Ovo gdje je ženskog roda to je bila Martinja fešta ili fjera, a ovo gdje je srednjega roda bilo je svećevanje najčešće. U Varaždinskom kraju danas se uz stari oblik Martinje pojavljuje i novi naziv Martinovo. Na jugu naše domovine najčešće se blagdan naziva jednostavno Sveti Martin. Postoje još mnoge varijacije tog blagdanskog imena. Martinov dan, Martin dan, ponegdje je premetanjem nastao i Mratin dan. Kod Hrvata u Gradišću čuje se Martinja, Mertinja i Mertinja. Ponegdje se Martinček ili Martinek veli za nekoga ili veseljaka ili smetenjaka. Možemo se pitati otkud sad to. Iz jednostavnog razloga što je zapravo i u pogansko doba, otprilike oko toga datuma, bila i žetvena zahvalnica, a istodobno i zahvalnica za blagoslov zato što su rodili vinogradi, što je dobro rodilo grožđe, i odatle su postupno onda počele vinske zabave i to se onda kasnije prenijelo i na kršćanski blagdan. O popularnosti tog blagdana svjedoče i mnoge šaljive uzrečice. Najpoznatija je Martin u Zagreb, Martin iz Zagreba. Brojne su uzrečice vezane i uz vremensku prognozu. Kad nam Martin mrzao čas donese, onda neka vrijed i snigom trese, ali suhim nikada ne mokrim. Znači, očekuje se da treba biti lijepo vrijeme za Svetog Martina da bi polja dobro rodila. Zato kažu isto tako i Sveti Martin suh i po zimi raste kruh. Ako Sveti Martin puno sunca ima, rado dojde jaka zima. To je opet predviđanje vremena s obzirom na to kako je na Svetog Martina. A s druge strane, u oblačan dan na Martinju kaže na nestalnu zimu.